Poštovani gledaoci, pratite vesti za subotu 18. septembar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi operativnim radom rasvetlili su paljevinu automobila koja se dogodila u novembru prošle godine i uhapsili MD, rođenog 1999. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je on polio benzinom i zapalio unutrašnjost automobila Fiat 47-godišnje žene parkiran u njenom dvorištu. U ovom požaru niko nije povređen. MD se takođe sumnjiči da je početkom godine bacio ručnu bombu u dvorište 26-godišnjeg muškarca koja je oštetila fasadu na kući, pa se tereti za još jedno krivično delo izazivanje opšte opasnosti, kao i za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Istanbulu sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom. Dvojica predsednika će razgovarati o bilateralnim odnosima, ekonomskoj saradnji i odnosima u regionu, a jedna od tema biće i novi turski investitori u našoj zemlji, unapređenje i dalje jačanje bilateralne i ekonomske saradnje Srbije i Turske, kao i regionalna i međunarodna pitanja. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić apelovao na građane da poslušaju lekare da je vakcinacija jedini spas, kao i da je to jedini način da zadržimo decu u školskim klupama. Kao prvi čuvar obrazovnog sistema neću da dozvolim nikada da deca budu ugrožena i zato imamo sve više škola koje prelaze na online. Ali dokle god pojedini idu na veselja, skupove i nevakcinisani ignorišu sve što se priča i svesno šire zarazu iz ovog vrtloga, nećemo izaći. Ja zdravlje i obrazovanje dece neću da žrtvujem, naglašava Ružić. Učenički parlament tehničke škole u Staroj Pazovi u saradnji sa pokretom Gorana Vojvodine od avgusta realizuje projekat koji ima za cilj promovisanje znanja. Putem murala brojni učenici Staropazovačke srednje škole koji su se ove subote odazvali finalnom oslikavanju zidova škole žele da istaknu važnost obrazovanja i nauke. U okviru akcije Šta nam teško na muralima biće zabeleženi Pupin, Tesla, Dositej, Milutin Milanković, Nadežda Petrović. Ova subota bila je radna za učenike osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Učenici nižih razreda danas su imali priliku da posete kuću heroja čije ime nosi njihova škola. U okviru zavičajne zbirke rodne kuće Janka Čmelika, deca su mogla da pogledaju predmete s kraja 19. pa sve do kraja 20. veka, koje im je približio Milivoj Kovačević iz turističke organizacije opštine Stara Pazova. Stari osnovci iz Čmelika bavili su se danas na školskom dvorištu sportom, ali i oslikavanjem školskog zida na kom je nastala ulica sa motivima vojvođanskih kuća. Infrastruktura Železnice Srbije upozorila je da će na pruzi za velike brzine Stara Pazova Novi Sad, čija izgradnja u toku, počev od 17. septembra, pod napon biti stavljena novo izgrađena kontaktna mreža na toj deonici. Kako se ističe, strogo je zabranjeno bilo kakvo neovlašćeno kretanje u zoni gradilišta, a nakon stavljanja pod visoki napon kontaktne mreže iznad pruge za velike brzine Stara Pazova Novi Sad, nepoštovanje propisa može direktno ugroziti ljudske živote. U periodu od 14. septembra do 17. oktobra obeležava se mesec solidarnosti. Crveni krst kroz organizovanje različitih oblika međusobne pomoći građana sprovodi aktivnosti kroz koje se razvija empatija prema ugroženim pojedincima i grupama i mobilišu pojedinci i zajednica na uzajamnu solidarnost. U svim opštinskim organizacijama Crvenog krsta, u svim naseljima Staropazovačke opštine, vršit će se prijem pomoći u vidu hrane, higijene i odeće od 10 do 12. časova, a u Crvenom krstu Stara Pazova od 8 do 14. U nedjelju 19. septembra u Novoj Pazovi biće sprovedena redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će teći u prostorijama osnovne škole Rasko Nemanji Sveti Sava od 9 do 13 časova. Akciju organizuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinski Crveni krst.
Stefanu Subotiću iz Belegiša za lečenje je potrebno još oko 240.000 evra da bi mogla da bude obavljena planirana terapija matičnim ćelijama. Stefan se i dalje nalazi u bolnici u Nemačkoj i zbog citomegalovirusa visokog CRP-a temperature još uvek nije u remisiji. Planirana intervencija za 20. septembar mora biti odložena zbog spomenutih komplikacija, ali se od nje ne odustaje. Zato pošaljite 360 na 30 30. Vikend nam donosi promenljivo oblačno i svežije vreme. Sutra mestimično kratkotrajna kiša ili pljuskovi praćeni grmljavinom. Samo će na severu biti suvo uz duže sunčane periode. Najviša temperatura od 22 stepena do 25 stepeni. Slično vreme očekuje se do sredine naredne sedmice. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.